Crveni krst Srbije ima mrežu od 183 lokalne i gradske organizacije, uključujući i 22 organizacije na Kosovu i Metohiji, a u njemu volontira 60.000 ljudi. Tokom migrantske krize pojavio se veliki broj nevladinih organizacija čije se delovanje prepliče sa Crvenim krstom, koji je pomoćni organ države u humanitarnoj sferi. Nadležni kažu da se strogo vodi računa sa kim i na koji način se sarađuje. Imate mnogo organizacija koje se pojavljuju i koje jednostavno i ne traže niti saradnju sa Crvenim krstom, nego imaju svoje odvojene operacije i poslove. Crveni krst ima svoj jasan mandat, zna se kako radi, po kojim pravilima, po kojim kriterijumima i naravno Crveni krst će svima da pomogne i da urade svoje operacije, ali zna se način na kojim to mora, transparentnost je najvažnije. Crveni krst se u maju prošle godine uključio u podršku migrantima. Podelili su 600.000 sledovanja na ulaznim i izlaznim tačkama u zemlju, kao i tokom njihovog prolaska kroz zemlju. Jedna od nevladinih organizacija sa kojom su sarađivali je Infocentar za azil, gde kažu da su bili razočarani kada su saznali da Crveni krst neće više učestvovati u podeli obroka izbjeglicama u centru Beograda. Zato što su oni praktično bili jedini garant da će izbjeglice koje se nalaze u centru Beograda u svakom trenutku moći da dobiju ispravnu hranu koju distribuiraju ljudi koji su prošli sve potrebne zdravstvene preglede i imaju sertifikate. Tako da mogu da kažem, dok je Crveni krst bio prisutan u centru Beograda, da smo odlično sarađivali. Crveni krst Srbije ima 12 programa obuke građana, kao što su pomoć starijima, dobrovoljno davanje krvi, program protiv nasilja u školama i anti-trafficking program, za koji vlada veliko interesovanje među školskom decom. Prošle godine na teritoriji Srbije organizovano je 2700 akcija dobrovoljnog davanja krvi. Tada je prikupljeno više od 243.000 doza krvi, što je bilo dovoljno za funkcionisanje zdravstvenog sistema.